Ova mobilna aplikacija bi pre svega trebalo da omogući aktivnije učešće svih građana Smedereva u rešavanju problema upravljanja otpadom. Samim tim, problem će postati vidljiviji, a pritisak javnosti da se ovi veliki problemi reše mnogo veći. Više o ovoj aplikaciji i o samim problemima divlje deponije u gradu reće nam dr. Branislav Todorović. Doktore, šta su još ciljevi ove mobilne aplikacije koje ste osmislili? Dobro jutro i hvala na pozivu. Ova aplikacija je jedan moderan, praktičan alat koji služi da poveže građane koji uviđaju problem u svom okruženju sa nadležnim institucijama, odnosno odgovornim institucijama koje taj problem treba da reše. Na sredini te veze jeste organizacija civilnog društva, kao što i treba da bude, jer građani putem organizovanja mogu lakše da dobiju i ispunu svoja prava nego kad pojedinačno nastupaju. Vrlo je dostupna aplikacija, na svakom mobilnom telefonu se može preuzeti sa Play Store-a za obe platforme. Jednostavnim prijavljivanjem dobijate mogućnost da gde god sretnete, naiđete ili vidite divlju deponiju, smetlište, bilo kakvo ruglo otpada ili nešto što ukazuje da se neodgovorno upravlja otpadom, jednom fotografijom vaša lokacija se ucrtava na mapu. Mi smo za početak mislili da će to biti crna mapa Smedereva, ali zapravo imamo veliko interesovanje i van Smedereva za celu Srbiju. I na osnovu te mape ćemo kontinuirano, da kažem hronično, odnosno stalno pritiskati javno komunalno preduzeće koje je odgovorno za uklanjanje tih deponija, ali i donosioce odluka u gradskoj upravi koji su dužni da se staraju o životnoj sredini, da te deponije uklone, ali takođe i da spreče da se ponovo deponije stvaraju. To je jedno od mojih pitanja. Umesto deponija bude sve manje. Kod nas su deponije sve veće i na više mesta se prave ponovo. I pored novčanih sistema novčanih kazna i pored stalnog apela javnosti, da li će ova aplikacija uspjeti da spreči naše građane da ponovo otklanjamo otpad na propisno mesto? Organizacija Protok 21 je kreirala ovu aplikaciju u kontekstu malo šire slike, odnosno u projektu proširenja mreže prikupljanja otpada na teritoriji Smedereva. To je projekat koji finansira Evropska unija, Friedrich Ebert fondacija i Kancelarija za saradnju sa civilnim društvom Republike Srbije. Uočili smo da je problem kompleksan i na više nivoa da nastaje. Primera radi, prošle godine su uklonjene 37 divljih deponija s teritorije Smedereva. Mi za par nedelja korišćenja ove aplikacije vidimo već preko 40 neke na potpuno istim lokacijama. Radi se o tome da je neophodno edukovati stanovništvo, da je neophodno informisati ih o štetnosti koje divlje deponije, smetlišta proizvode za kvalitet vazduha, vode, zemljišta, poljoprivrednih proizvoda, na estetiku, na reputaciju sela i grada, na mnoge stvari. Ali također radi se o tome da odgovorne institucije moraju obezbediti uslove građanima da odlažu taj otpad. Naime, na teritoriji Smedereva postoji 27 sela, sa svega teritorije dva sela se delimično sistemski prikuplja otpad. Ostatak stanovništva je prinuđen da se snalazi ili da samostalno odvozi otpad od deponije, što nije realno očekivati za njih. I mislimo da je to važan element zbog koga se deponije ponovo i ponovo istvare. Da li imate neke najave da bi gradska uprava mogla da aktivno učestvuje u zajedno saradnje sa vama u rešavanju ovog problema, iako već pokušava nizom godina različitim sistemima da upravo spreči stvaranje novih deponija? Upravo tako. Mi, pored aplikacije koju smo kreirali, sproveli smo informativno-edukativnu kampanju. To je neki pilot projekat na teritoriji šest pomoravskih sela gde smo išli na ulične akcije. Na preko 4000 adresa smo ostavili informativne materijale. Sprovodimo intenzivnu zagovaračku kampanju na internetu i u medijima. Tako da s te strane osvešćujemo građane da ne treba da prave, da neodgovorno upravljaju otpadom. Sa druge strane, uz pomoć stručnih lica, kreirali smo model proširenja otpada za teritoriju šest sela koje sam pomenuo. I taj model treba da uzme u obzir i broj stanovnika i teritorijalnu raspoređenost, pretpostavljenu produkciju otpada, potrebe za kantama, kontejnerima, prevoznim sredstvima, radnom snagom i jedan finansijski aspekt. I taj model ćemo upravo predstaviti gradskoj upravi i javnom komunalnom preduzeću na jednom sastanku u vidu okruglog stola koji će biti u narednih mesec dana organizovan sa očekivanjem da sve što treba da se uradi jeste implementira jedan praktičan i realan model i što će drastično pomoći da se ne formiraju nove divlje deponije, a za uklanjanje postojećih ćemo putem aplikacije uključiti građane da zajedno radimo na tome. Hvala vam na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće, nadamo se da će biti manje deponija. Mi ovim putem pozivamo građane da uzmu učešće u ovom projektu, da prijave deponije, pre svega da ih ne prave. Nadamo se da će naš grad biti čisti, s obzirom da smo poznati po zagađenju vazduha, ne moramo da budemo poznati i po zagađenju zemljišta.